Posjeta Srbiji predsjedavajućeg predsjedništva i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Radmanovića Izetbegovića, još jedno je promoviranje dijaloga kao načina rješavanja problema između dvije države. Dijaloga u kojem se o historiji kazuje otvoreno i argumentovano, a budućnost gleda kao ekonomska i druga prilika za obostrani interes. Pravi efekti ove i sličnih posjeta izostao je jer Komšić nije išao u Beograd zbog njemu poznati razloga i stavova. Bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović propustio da podsjeti na kontinuitet genocida i drugih zločina sa manjim ili većim intenzitetom nad Bošnjacima u Bosni i Sandžaku tokom 20. stoljeća. Nepotrebno je umjesto relevantnih činjenica o agresiji Srbije na RB spomenuo rat. Istina da je počinjen genocid u i oko Srebrenice, sigurne zone Ujedinjenih nacija jula 1995. ali je trebao dodati da je genocid počinjen i u Bjelini, Brčkom, Prijedoru, Bosanskom Novom, Sanskom mostu, Ključu i u drugim gradovima čemu svjedoče presude i međupresude Haškog tribunala. Dobro je da je Izetbegović podsjetio da se pitanje Kosova i manjeg BiH entiteta ne mogu porediti, ni historijski ni pravno, ali je trebao u Srbiju suočiti sa istinom da su od velikih nacionalističkih planova, od velike Srbije dobili Srbiju bez Kosova, a ako nastave dobit će Srbiju bez Vojvodine. Također, Izetbegović je trebao biti jasan i direktan te kazati da Bosna ima historijsko pravo i historijsku obavezu prema Sandžaku, te da je vrijeme iza rješavanja pitanja Sandžaka. Na kraju, očigledno je da je Srbija već godinama na koljenima, što deklarativno Nikolić i priznaje, suštinski kleči, a možda i suštinski moli za oprost, ali zato su potrebna djela, a ne samo riječi. Nadati se da su na Balkanu jeseni i zime iza nas, te da je ovo možda balkansko proljeće, jer su napokon u Beogradu priznali da su u vezi manjeg BiH entiteta bile političke igre i obmane, laži i nepravde prema Srbima u RS-u, jer oni nisu trebali i ne trebaju da gledaju u Beograd i Srbiju, nego u Sarajevo i svoju državu Bosnu i Hercegovinu.